Informacija za raspravu o aferi Snimak je usaglašena. Svoj potpis je stavilo 39 poslanika. Opozicija poručuje da će dokazati da je aktuelna vlada Republike Srpske formirana na najvećem obliku kupovine poslanika. Ova će sjednica pokazati ko je za to da Republika Srpska bude normalno društvo u kojem neće biti korupcije, u kojem neće biti političkog kriminala i u kojoj će oni ljudi koji su izabrani na bazi kupovine narodnih poslanika biti politički kažnjeni. Pri usaglašavanju informacije obratili su se specijalnom i okružnom tužilaštvu te direktoru policije Republike Srpske. Do danas, kažu, odgovor nisu dobili. I odmah mogu da vam kažem da ću pustiti audio snimak tokom zasjedanja i da ću gospođu Cvijanović u sali u kojoj je položila zakletvu kao premijerka i obavezala se da će raditi u interesu građana Republike Srpske da kaže da li je to njen glas ili nije. Vladajuća koalicija SNSD, DNS, SP podržat će skupštinsku raspravu o spornom audio snimku. Uslov je da informacija bude ozbiljna kako bi bila osnova za raspravu. Vladajuću većinu ocjenjuju stabilnom. Igraju se i sa skupštinom i pokušajem da na dnevni red stave nešto što bi moglo da privuče pažnju većeg broja poslanika, da bi nastavili da tvrde kako imaju većinu. Kao što znate, prošle sedmice izgovorili imaju 44 poslanika i tada sam ih čekao do 5 sati popodne da dođu, nisu došli. Onda sam smanjio na 42, sad smanjuju na 39. Uvjeren sam da nemaju ni toliko. Politički analitičar Đorđe Vuković smatra da je ova afera toliko izražena da opozicija, ukoliko propusti ovu šansu, novu i ne zaslužuje. Ako se ta afera Papak ne otvori i ne istera do kraja, politika koja je onako ovdje vulgarizovana i trivializovana gotovo do besmisla, već do narednih izbora će ono izgubiti potpuno bilo kakvu orijentaciju. Sjednica kolegijuma entitetske skupštine biće održana u petak kada bi trebalo da bude poznat datum održavanja posebne sjednice. Opozicija očekuje da se na sjednici iskristališe nova vladajuća većina.